Od 5. aprila u listu Objektiv izlazit će ikonice iz manastira Tuman. 5. aprila će biti ikonica Svetoga Zosima Čudotvorca, dok 6. aprila Svetog Jakova Prepodnog Tumanskog. Na dan Sveti Blagovesti izaći će ikona Blagovesti sa Presvetom Majkom Bogorodicom i Arhanđelom Gavrilom, a 8. aprila bit će ikonica Bogorodice Kurskaje, koja se trenutno nalazi u Tumanskom manastiru.